Kandidatkinja pod rednim brojem 21, Nikolina Stevanović, rođena je 23. juna 2011. godine i pohađa preškolsku ustanovu Ratarska kapija. Voli Disneyjeve filmove i glumu. Za takmičenje se prijavila jer misli da je prava mala dama, što nam je potvrdila i vaspitačica koja je puna reči hvale za Nikolinu, jer se u grupi izdvaja lepim ponašanjem, odevanjem i govorom. Nikolina voli da pomaže mami, ali najviše uživa u igri i druženju sa mlađom sestrom.